U našoj zemlji u toku prošle nedelje poginula dva vozača sa probnim vozačkim dozvolama. O zakonskim ograničenjima koja su uvedena za korisnike ovih dozvola razgovarali smo sa stručnjacima u leskovačkim autoškolama. Nedelja zdravlja usta i zuba obeležava se do 19. maja pod sloganom Čuvam svoje zube, ponosim se osmehom. Policija u Leskovcu uhapsila M.D. koji je počinio 11 krađa. On je u osnovnom javnom tužilaštvu postigao dogovor da bude osuđen na kaznu zatvora u trajanju od 2 godine. Poštovani gledaoci, dobroveče. Ovo je Panorama televizije Leskovac. Moje ime je Sanja Stevanović. U našoj zemlji u toku prošle nedelje poginula su dva vozača sa probnim vozačkim dozvolama, koje su u upotrebi više od 10 godina. O zakonskim ograničenjima koja su uvedena za korisnike ovih dozvola, pre svega zbog sigurnosti svih učesnika u saobraćaju, kao i o slučajevima u kojima dozvola može biti oduzeta, razgovarali smo sa stručnjacima u leskovačkim autoškolama. Probna vozačka dozvola može biti oduzeta u određenim slučajevima, a prvi od njih odnosi se na situaciju kada je lice u roku od 2 godine sakupilo 9 kaznenih poena. Kako naglašava Goran Stojiljković, vlasnik jedne od autoškola u Leskovcu, postoje još 3 slučaja. Prvi slučaj je ukoliko je pravosnažnom presudom osuđen za krivično delo protiv bezbednosti javnog saobraćaja koje za posledicu ima smrt lica. Ukoliko je više od jednom, znači 2 puta, 3 puta u roku od 5 godina, pravosnažno osuđen za krivično delo protiv bezbednosti javnog saobraćaja koje za posledicu ima teške telesne povrede drugog lica. I još jedna stavka ima, a to je 3 godine, odnosno spominju se 3 godine, gde opet kaže više od jednom u roku 3 godina, pravosnažno osuđen za krivično delo protiv bezbednosti javnog saobraćaja, koje za posledicu ima telesne povrede drugog lica, znači lake neke telesne povrede, ili imovinsku štetu. Nakon oduzimanja probne vozačke dozvole, ona se može ponovo dobiti i to jedino kroz polaganje za nesavesne vozače, koje se obavlja u Agenciji za bezbednost saobraćaja. Govoreći o zakonskim ograničenjima za korisnike sa probnom vozačkom dozvolom, Stojiljković navodi da bi na autoputu trebalo da poštuju ograničenje brzine od 110 km na čas, odnosno od 100 km na motoputu. Takođe, ukoliko imaju manje od 18 godina, ne bi trebalo da upravljaju vozilom bez prisustva lica koje ima vozačku dozvolu najmanje 5 godina. Na svim ostalim putima, to je mnogo bitna stavka, oni ne bi smeli da pređu 90% veću od dozvoljene. Znači, recimo, baš taj put gde pričamo o njemu koji nije autoput i nije motoput, tu je ograničenje 80. Znači, ne bi smeli da se kreće većom brzinom od 70-72 km na čas. Dalje, isto imaju ograničenje što se tiče kilovataže, mislim to, ajde sad da kažem iz ličnog iskustva, ne znam da se poštuje koliko se poštuje, jer vozač sa probnom dozvolom ne bi smeo da vozi auto koji je jači od 80 kilovata. Odnosno može, ali uz prisustvo člana porodice. Stojiljković kaže da su vozači sa probnom vozačkom dozvolom izuzetno oprezni, te da za sada, prema njegovim saznanjima, nije bilo slučajeva na području Leskovca da je nekome od njih oduzeta dozvola. U zavisnosti od počinjenog prekršaja, kako dodaje, bilo je slučajeva kada im je izrečena zabrana upravljanja motornim vozilom koja je trajala nekoliko meseci. Nisu vozači sa probnom vozačkom dozvolom toliko kritični. Oni su čak u kritičnim nekom stadijumu kad već misle da već mnogo, mnogo znaju. Znači, kad stekne ta probna, pa dođu nekih 24-25 godina, ajde, recimo, ovaj slučaj se desio pre par dana, dečko čak imao i 29 godina, znači, tek kasnije možda dobijaju želju za dokazivanjem ili nečim drugim, ali za vozača sa probnom, evo, bar u zadnjih par godina, ja nisam čuo da se desio problem ili u Leskovcu da se desio problem, da je vozač sa probnom, da mu je oduzeta vozačka dozvola. Mladi ljudi koji su vozački ispit položili sa 17 godina, probnu vozačku dozvolu treba da koriste do navršene 21 godine života, ali ona inače važi 2 godine. Oko 13% mališana jaslenog uzrasta u Srbiji ima jedan ili više karijesnih mlečnih zuba, odnosno nešto više od 50% dece od 3 do 6 godina. Poslednji su podaci Instituta za javno zdravlje dr. Milan Jovanović Batut.
Kako navode stručnjaci, najčešći uzrok karijesa je prekomerna upotreba slatkiša. Sa ovim podacima smo dočekali nedelju zdravlja usta i zuba, koja se u našoj zemlji do 19. maja obeležava pod sloganom "Čuvam svoje zube, ponosim se osmehom". Istraživanje o oralnom zdravlju dece i omladine koje je sproveo Institut za javno zdravlje dr. Milan Ivanović Batut pokazuje da oko 53% dece uzrasta od 12 do 36 mjeseci konzumira prekomernu upotrebu slatkiša, koja je uzrok karijesa. Sa istim problemom susreću se i deca školskog uzrasta. Prema rečima stomatologa, redovno pranje zuba doprinosi smanjenju ove pojave, a neophodno je i posjećivati stomatologa na svakih 3, odnosno 6 mjeseci. Izuzetno je bitno održavati oralnu higijenu, baš zbog komplikacije koje mogu da dovede upravo nehigijena zuba, do nastanka najprej karijesa, upale desni, oboljenja parodoncijama, pa čak da dovede do rasklađenja zuba. Često se javljaju jaka oboljenja desni i parodoncijama, gde mladi ljudi dolaze sa potpuno rasklađenim zubima i nemogućnosti da se saniraju drugim merama nego ekstrakcijom zuba. Pranje zuba, dakle 2 do 3 puta dnevno, ujutru i uveče obavezno. Tehnika pranja zuba, gornjih zuba od dozgo naniže, donjih od dozgo naviše pod zamišljenim uglom od 45 stepeni. U našoj zemlji se tradicionalno u trećoj nedelji maja mjeseca obeležava nedelja zdravlja usta i zuba. Ovu kampanju sprovodi Institut za javno zdravlje dr. Milan Ivanović Batut u saradnji sa brojnim zdravstvenim ustanovama, među kojima je i Zavod za javno zdravlje Leskovac. Pored preventivnog rada stomatologa, veoma važnu ulogu igra i izbalansirana ishrana. To je ishrana gde imamo smanjenje slatkiša, unosa slatkiša i koncentrovanih šećera, povećan unos svežeg voća i povrća. Pored svega ovoga, na zdravlje usta i zuba veoma utiče i pravilna i redovna higijena. Jedna od aktivnosti Zavoda za javno zdravlje Leskovac, koja se organizuje sa ciljem podizanja svesti javnosti o važnosti održavanja oralne higijene, jeste konkurs za izbor najboljih likovnih i literarnih radova mališana predškolskog i osnovnoškolskog uzrasta. Radove je moguće dostaviti do 19. maja na adresu ove zdravstvene ustanove. Slogan konkursa je "Čuvam svoje zube, ponosim se osmehom". Cilj ovog konkursa je podizanje svesti kod dece i razvijanje pravilnih i pozitivnih navika u cilju očuvanja i unapređenja oralnog zdravlja. Nastavnici, učitelji, vaspitači će kroz likovni i literarni rad sa decom u školama i vrtićima im pojasniti i staviti do znanja koliko je važno očuvanje usta i zuba kroz pravilnu higijenu, pravilnu ishranu. Inače, nedelja zdravlja usta i zuba se u Srbiji obeležava od 1991. godine. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Leskovcu rasvetlili su 11 krađa i uhapsili M.D., rođenog 1981. godine iz ovog grada, zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio ova krivična dela, saopštavaju iz Policijske uprave Leskovac. On je, kako se sumnja, na teritoriji grada u aprilu i maju ove godine iz dvorišta i garaža sugrađana ukrao električni trotinet, bicikle, odeću i obuću. Prilikom pretresa stana i drugih prostorija koje osumnjičeni koristi, policija je pronašla ove predmete i vratila ih vlasnicima. Osumnjičeni je saslušan u osnovnom javnom tužilaštvu u Leskovcu i u prisustvu branioca priznao izvršenje krivičnih dela, nakon čega je sa javnim tužiocem zaključio sporazum o priznanju kojim su postigli dogovor da okrivljeni bude osuđen na kaznu zatvora u trajanju od 2 godine, navodi se u saopštenju osnovnog javnog tužilaštva. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Leskovcu uhapsili su ŽF, rođenog 1992. godine, iz ovog grada zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo neovlašćeno držanje opojnih droga, navodi se u saopštenju Policijske uprave Leskovac. Policija je kod osumnjičenog pronašla kesu sa oko 286 grama marihuane. Osumnjičenom je po ovlašćenju osnovnog javnog tužilaštva u Leskovcu određeno zadržavanje do 48 sati i on je uz krivičnu prijavu priveden tužiocu.
Opština Vlasotince dobila je 12 miliona dinara od Ministarstva rudarstva i energetike za program energetske sanacije porodičnih kuća i stanova, s tim što su 2 miliona namenjena za socijalno ugrožene porodice. Još 12 miliona dinara uložit će lokalna samouprava, a učešće građana zavisit će od statusa. Socijalno ugrožene porodice učestvovat će sa svega 10%. Ugovore sa ministarstvom je danas u Novom Sadu potpisao predsednik opštine Bratislav Petrović. U prethodne 3 godine u Vlasotinačkoj opštini energetski je sanirano 314 domaćinstava, za šta su građani, opština i ministarstvo izdvojili oko 100 miliona dinara. Treća sednica Skupštine opštine Vlasotince biće održana sutra 17. maja sa početkom u 10 sati. Na dnevnom redu pre svega naći će se predlog o izmeni i dopuni odluke o budžetu opštine za 2024. godinu, kao i predlozi o izmeni programa poslovanja i cenovnika komunalnih usluga javno-komunalnih preduzeća Vodovod i Komunalac. Odbornici će razmatrati i predloge odluka o usvajanju strategije razvoja poljoprivrede i ruralnog razvoja, programa zaštite životne sredine, programa unapređenja položaja mladih i operativnog plana odbrane od poplava za vode drugog reda. U nastavku panorame saznaćete kada će u Leskovcu biti obeležen Međunarodni dan muzeja i Evropska noć muzeja. Sa kojim rezultatom su rukometaši Leskovačke Dubočice 54 sinoć savladali ekipu UBA u okviru pretposlednjeg kola play-outa Super rukometne lige Srbije i kakve vremenske prilike možemo da očekujemo narednih dana. Privođenje na informativni razgovor 8 predsednika Saveta mesnih zajednica sa područja grada Leskovca zbog nedozvoljenih radnji prilikom realizacije ugovora o održavanju i uređenju atarskih puteva bila je tema današnje konferencije za medije predstavnika Grupe građana za Leskovac zajedno. Predsednik Saveta mesne zajednice u Slatini je odmah nakon informativnog razgovora dobio otkaz u ustanovi u kojoj je radio, dok je sa druge strane predsednik Saveta mesne zajednice u Dedinoj Bari unapređen, istakao je Nenad Zdravković iz ove grupa građana, koji dodaje da su ova dešavanja usledila zbog izjava koje su dali nadležnim organima. Zdravković je govorio i o privođenju predsednika Saveta mesne zajednice u Kozaru, koji je matičar inače u toj ustanovi, koji je takođe hapšen 4. aprila, takođe je davao izjavu i tom izjavom je on probao da zaštiti gospodina Pericu Gavrilovića i takođe dobio raznorazne benefite. O tim benefitima i ujedno ću iskoristiti priliku da najavim našu narednu konferenciju koja se takođe odnosi na nešto čemu ste vi pisali, a to je Jelica, jer ćemo izaći i povezati takođe neki od predsednika mesnih zajednica sa tim projektom. U grupi građana za Leskovac zajedno poručuju da će i u narednom periodu nastaviti da istražuju ovaj slučaj. Nakon prošlonedeljnog nastupa na Horskom festivalu majske muzičke svečanosti u Bjeljini, kojim je Leskovački kamerni orkestar Amoroso započeo ovogodišnju koncertnu sezonu, ovaj muzički sastav će narednih meseci održati još 5 nastupa u zemlji i inostranstvu u okviru projekta Klasika u fokusu 2024. Najavila je koncert majstor Maja Cakić, gostujući u jutarnjem programu televizije Leskovac. Naredni koncert pod nazivom Amoroso i mladi talenti ovaj kamerni orkestar podarit će leskovačkoj publici kraje maja. U pitanju je program koji se već godinama realizuje sa ciljem da se učenicima i studentima muzike pruži prilika da na nastupima pokažu svoj talenat. Potom će 9. juna uslediti gostovanje na Internacionalnom festivalu klasične muzike u Strumici, a na jesen i nastup na 16. Ledamusu. Ove godine ćemo imati priliku da nastupimo, da sa nama nastupi jedna izvanredna muzička ličnost, to je Biljana Radovanović-Brkanović, jedna od naših najpoznatijih dirigenata,
i veoma se radujemo tom koncertu. Solista bi trebao da bude Aleksandar Tasić, naš poznati klarinetista. I eto, to je, Amoroza nekako pruža mogućnost da čujemo i one koji tek počinju, a da čujemo i neka stvarno velika, ja bih rekla, svetska imena za koje mi i ne znamo da koliko su poznati u svetu. Nakon Ledamusa planiran je i koncert pod nazivom Muzika Dirki i Žica. To je u stvari koncert sa pijanistima. Imaćemo kao jednu malu šetnju kroz istoriju muzike, jer će biti izvedeni koncerti Baha iz perioda baroka, Mozarta iz klasicizma i Chopina, romantizma. I nastupit će Vuk Božilović, Ksenija Božilović i Jovana Nikolić. Oni nam dolaze iz Beograda i mislim da će to biti stvarno interesantno, da se vidi kako se taj klavirski koncert koji se izvodi sa orkestrom, kako se razvijao i kako je drugačiji iz epohe u epohu. Sezona će biti završena nastupom na Festivalu gitare u Tuzli. Inače, projekat Klasika u fokusu 2024. realizuje se pod pokroviteljstvom grada Leskovca. U Narodnom muzeju u Leskovcu u subotu 18. maja nizom aktivnosti biće obeležen Međunarodni dan muzeja i Evropska noć muzeja, kada će zainteresovani imati priliku da posete stalnu postavku Narodnog muzeja u Leskovcu, potom gradsku kuću i izložbu Pismo i tradicija. U periodu od 10 do 13 sati za decu od 7. do 8. razreda biće organizovana radionica šetnja ulicama Caričinog grada. Potom, termin od 18 do 19 sati rezervisan je za koncert muzičke škole Stanislav Binički. Stručna vođenja kroz stalnu postavku muzeja planirana su za 20, 21 i 30 i 23 časa, a u galeriji ove ustanove kulture od 18 časova do ponoći moguće je i pogledati izložbu Pismo i tradicija. U gradskoj kući će od 18 do 20 časova biti održana radionica Muzejonski igranjac za decu uzrasta od 5 do 11 godina, a stručna vođenja kroz stalnu postavku gradske kuće biće organizovana u 20, 21 i 30 i 23 časa. Radno vreme muzeja u toku noći muzeja biće od 18 do 24 časova, a ulaz i program muzeja u toku trajanja manifestacije su besplatni, saopštavaju iz ove ustanove kulture. Narodna biblioteka Radoje Domanović u Leskovcu sutra 17. maja sa početkom u 19 sati organizuje književni susret sa Ljiljanom Šarac, dobitnicom prestižnih nagrada Beogradski pobednik i Smederevskog Orfeja i jednom od najčitanijih domaćih autora u Leskovačkoj biblioteci. Ona je rođena u Smederevu, a u Beogradu je završila Filološki fakultet. Objavila je zbirku pesama Lutka u čaurene duše, kao i romane Opet sam te sanjao, Gde sam to pogrešila, Zid tajni, Zlatna žila, Stariji i starija i Đurđevim stopama. Članica je književnog kluba Čukarica i Udruženja književnika Srbije. Rukometaši Dubočice 54 savladali su sinoć ekipu UBA na domaćem terenu sa rezultatom 37:32. Najefikasniji u redovima Leskovčana bili su Goran Ristović i Marko Radulović, dok su u gostujućoj ekipi Milić, Panovski i Krejović postigli najviše poena. Utakmica je odigrana u okviru pretposlednjeg kola play-outa Super rukometne lige Srbije. Do kraja sedmice zadržava se promenljivo oblačno vreme, mestimično sa kišom. Najviša dnevna temperatura će biti do 25 stepeni. Opširnije u prilogu koji sledi. U petak promenljivo oblačno, ponegde sa kišom i pljuskovima sa grmljavinom i to uglavnom u severnim i zapadnim predelima Srbije, kao i na jugoistoku zemlje. Vetar umeren u Košavskom području, jaki, olujni i jugoistočni. Uveče i tokom noći vetar će biti u slabljenju. Najniža temperatura od 9 do 15, a najviša dnevna od 20 do 26 stepeni. Kod većine hroničnih bolesnika i meteoropata biometeorološka situacija usloviće blago smanjenje tegoba, ali se izvesna opreznost savjetuje osobama sa srčanim tegobama i psihičkim bolesnicima. Mogući su neraspoloženje i glavobolja. U subotu u većem delu naše zemlje suvo i toplije sa dužim sunčanim intervalima.
Duvaće slab vetar promenjivog smera. Minimalna temperatura od 9 do 15, a maksimalna od 24 do 29 stepeni. U nedelju toplo, ali promenjivo i nestabilno vreme, mestimično sa kišom i kratkotrajnim lokalnim pljuskovima sa grmljavinom, osim na severu zemlje gde će se zadržati suvo vreme. Vetar slab do umeren, severozapadni. Temperatura u jutarnjim časovima od 10 do 16, a u najtoplijem delu dana od 24 do 30 stepeni. Pred sam kraj panorame da pogledamo još jednom pregled događaja koji su obeležili četvrtak 16. maj. U našoj zemlji u toku prošle nedelje poginula dva vozača sa probnim vozačkim dozvolama. O zakonskim ograničenjima koja su uvedena za korisnike ovih dozvola razgovarali smo sa stručnjacima u leskovačkim autoškolama. Nedelja zdravlja usta i zuba obeležava se do 19. maja pod sloganom "Čuvam svoje zube, ponosim se osmehom". Policija u Leskovcu uhapsila M.D. koji je počinio 11 krađa. On je u osnovnom javnom tužilaštvu postigao dogovor da bude osuđen na kaznu zatvora u trajanju od 2 godine. Emitovane informacije možete pronaći na sajtu Televizije Leskovac koji se nalazi na adresi tvl.rs. Poštovani gledaoci, bila je ovo panorama Televizije Leskovac. Zahvaljujem vam se na poverenju. Ostanite i dalje uz naš program. Svako dobro.